Ovogodišnji program povodom značajnog jubileja grada i obeležavanja Vidovdana svrstaće Kruševac u sam epicentar dešavanja na nacionalnom nivou. To se odnosi ne samo na broj i kvalitet događaja koji se uveliko pripremaju, već i na posete visokih državnih zvaničnika, počev od predsjednika Republike, održavanje sednice vlade, a očekuje se i dolazak patrijarha srpskog Porfirija. Osim standardnih vidovdanskih nagrada, bit će dodeljene i nove, konceptualno vezane i za sam jubilej, istakao je na sednici predsjednik organizacionog odbora Bratislav Gašić, naglasivši da nije samo prošlost ono čime Kruševljani mogu da se hvale, pokazaće i završetak mnogih značajnih investicija od kojih se izdvaja za sam dan grada, otvaranje rekonstruisanog trga kosovskih junaka, završetak crkve Svetog kneza Lazara u kasarni Car Lazar i svečano otkrivanje spomenika knezu Lazaru na lokaciji starog aerodroma. Program manifestacije na jedinstveni i specifičan način spaja tradicionalno i moderno, istoriju i savremeno doba, nasleđe i modernu umetnost, a preovlađujući učesnici su iz lokalnog miljeja. Ministarka kulture i informisanja Maja Gojković pohvalila je sadržaj programa naglasivši aktivno učešće lokalnih ustanova u kulturi. Također od kulturnih programa istakla je značaj izvođenja prve srpske opere na Uranku Stanislava Biničkog, koja se planira za 28. jun na Trgu kosovskih junaka. Ministarstvo kulture i informisanja će pomoći, jer ove godine su ustanove kulture aktivno učestvovali u svim projektima i konkursima koje smo mi raspisali. Iduće nedelje završavamo ove konkurse i u saradnji sa gradonačelnicom i sa ostalim članovima ovog organizacionog odbora izabraćemo ono što je najvažnije, o čemu mi možemo da učestvujemo. Sve ustanove kulture će ovdje biti prisutne, dakle, biblioteka grada, muze grada, arhiv, pozorište. Posebno sam zadovoljna time što će 28. juna ovdje biti izvedena i najstarija srpska opera, što je retko danas u Srbiji, čak u Narodnom pozorištu koje je kao republička ustanova kulture, ne postoji takav repertoar, nema više ni baleta, ni opere, ali ni drame naših važnih savremenika, tako svaku pohvalu onome koje je stvarao ovaj umetnički deo programa. Program je impozantan i ambiciozan, a u njegovo kreiranje uključene su i mnoge ustanove socijalnog značaja kao i udruženja. Istakla je ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i izrazila očekivanje da će pandemija biti smanjenog intenziteta i time se stvoriti uslovi za nesmetano odvijanje manifestacije. Upravo organizacija ovog jubileja, ovako impozantan program, jedan ambiciozan program, je nešto što grad zaslužuje. Videli smo da će u programu da bude čitav niz manifestacija, kako kulturnih, tako i sportskih, edukativnih, istorijskih, i koji će prikazati grad Kruševac u najboljem svetlu jednog savremenog, modernog grada kakav jeste. Kada je u pitanju resor ministarstva koje ja predstavljam, to su opet čitav niz aktivnosti uključene i kroz ustanove socijalne zaštite i kroz različita udruženja i boračka udruženja i osobe sa invaliditetom, tako da je to jedan kontinuitet aktivnosti koji ćemo pojačati još više, ne samo u ovom vremenskom periodu pred obeležavanje godišnjice, nego generalno se planira u čitavoj zemlji u narednom vremenskom periodu i u narednim godinama. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave opredelilo je 4,5 miliona dinara za aktivnosti povodom obeležavanja jubileja 650 godina od osnivanja grada Kruševca, naglasila je Marija Obradović, ministarka državne uprave i lokalne samouprave. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave je kroz jedan nedavni konkurs odobrilo oko 4 miliona dinara koja će biti upotrebljeno za, zapravo sama će lokalna samouprava morati da odluči na koji način će potrošiti ta sredstva, a ta sredstva ste dobili za sprovođenje principa dobre uprave,
u lokalnoj samoupravi u Kruševcu, konkretno oko poštovanja principa sprečavanja diskriminacije i uvažavanja rodne ravnopravnosti u Kruševcu. Dakle, i nadam se da će i deo te sume od 4 miliona dinara upotrebljen za aktivnosti koje će biti prezentovane tokom vidovdanskih svečanosti. Za mene je izuzetno važno, ja sam inače rođena u Kruševcu i ovde sam završila pedagošku akademiju i izuzetna mi je čast što sam u ovom odboru, a naravno, osim toga što smo nas tri ovde prisutne, mi ćemo upotrebiti i svoj autoritet u međusobnoj komunikaciji sa ostalim članovima vlade, jer mislim da ćemo tog dana, pored svečane sednice vlade, biti prisutni gotovo svi članovi i svako će u ovih narednih 60 dana pokušati da pojača svoje aktivnosti i da zaista pomognemo tu taj izuzetan jubilej 650 godina postojanja grada, a ovo je onako i dobro podignuta lestvica za ostale gradove i opštine u Srbiji, da vide kako se voli svoj grad, kako ste posvećeni njegovom razvoju i napretku, i mislim da dobro da otvorimo to takmičenje ko će više doprineti svom gradu, a mislim da ljudi koji vode vaš grad da ga već dovoljno vole i da im je jasno kako mladim naraštajima treba da objasnimo kako se voli svoj grad i kako se pomaže njegov razvoj. Kako je nakon sednice organizacionog odbora istakla gradonačelnica Jasmina Palurović, velika je čast što će na centralnoj manifestaciji prisustvovati najviši državni vrh, a cela 2021. godina biće u znaku ovog značajnog jubileja za grad Kruševac. Izuzetna je čast i zadovoljstvo što ćemo imati i na kraju u okviru 28. i u okviru obeležavanja i predsednika i sednicu vlade sa svim ministrima, tradicionalno polaganje cveća, veoma bogat kulturno-umetnički program. Naravno, ova cela godina je u znaku 650 godina i u znaku ovog jubileja, tako da će pored centralnih svečanosti i pored svih tih protokolarnih ceremonija koje budu bili 28. juna, tokom cele godine ćemo se truditi da predstavimo građanima sve ono novo i u infrastrukturi i u kulturi, tako da će cela godina biti u znaku obeležavanja 650 godina od osnivanja grada.